Dobroveče, gledajte Cariborski žurnal. Na početku vesti dana. Opštinsko veće odobrilo projekat Lakše do penzije, sutra isplata svih socijalnih davanja. U toku radovi na rešavanju problema sa vodosnabdevanjem sela Paskašija. Prolećna setva ušla u završnicu, glavna ratarska kultura kukuruz. Premijera komedije Bernarda Shawa Čovek i oružje u izvođenju pozorišta Hristo Botev, verovatno sredinom maja. Aleksandar Gligorov državni šampion, a Marko Todorov vicešampion u karateu. Sutra oblačno sa kišom, temperatura do 17 stepeni. Juče je održana sednica opštinskog veća sa 20 tačaka na dnevnom redu. Između ostalog veće je odobrilo projekat Lakše do penzije. Članovi opštinskog veća usvojili su između ostalog program Fonda za razvoj poljoprivrede sa finansijskim planom za 2014. godinu, kaže Jelena Kostov, sekretar veća. Program predviđa na koji način će se novčana sredstva koja su za Fond za razvoj poljoprivrede predviđena odlukom o budžetu opštine Dimitrovgrad koristiti u toku ove godine. Fond raspolaže sredstvima od 1.500.000 dinara. Program će biti upućen na usvajanje Skupštini opštine, a na prvoj narednoj sednici odbornici će pred sobom imati i nacrt odluke o obavezi podnošenja poreskih prijava za utvrđivanje poreza na imovinu na građevinskom zemljištu obveznika koji ne vodi poslovne knjige. Obaveze obveznika da podnesu prijave do 30. juna ove godine. Razlozi za donošenje ove odluke jeste u stvari stvaranje pravnog osnova za podnošenje poreskih prijava, da bi se na osnovu podataka i samih poreskih prijava utvrđivalo porez na imovinu. Većnici su razmatrali i tehničko-ekonomske ocene projekta gasifikacije Dimitrovgrada. Tehničko-ekonomsku ocenu uradio je Overgas iz Republike Bugarske. Ona je urađena na osnovu podataka koje je dostavila opština Dimitrovgrad i na osnovu istraživanja koje su urađena na licu mesta. U samoj oceni navedena je varijanta za gasifikaciju koja uključuje izgradnju mreže u dužini od 3 km i izgradnju dekompresujućeg objekta. Na ovaj objekat biće priključeno 10 privrednih subjekata, a pored njih i svi opštinski objekti. Očekivani krajnji efekti projekta gasifikacije se navode smanjenje troškova za energiju opštine, poboljšanje uslova za život i rad, kao i stvaranje nove proizvodnje, poboljšanje ekološke situacije i stvaranje uslova za kasniju potpunu gasifikaciju Dimitrovgrada. Ukoliko se svi preduslovi za realizaciju ovog projekta ispune, trebalo bi da bude završen do 2023. godine. Građani Dimitrovgrada kojima za odlazak u penziju fali do 3 godine staža i trenutno su bez posla, ali i privatni preduzetnici biće stimulisani projektom Lakše do penzije, kaže zamenik predsjednika opštine Zoran Petrov. Mi smo juče doneli pravilnik o kriterijumu za dodelu subvencija privatnim preduzetnicima i privrednim društvima za podsticaj zapošljavanja licima kojima je do odlazak u penziju po osnovu starosti ili godine staža preostalo najviše 36 meseci na dan 1.1.2014. ili prilikom na dan zasnivanja radnog odnosa sklapanja ugovora sa poslodavcem. Zbog čega kažem 1.1.? Zato što je ta pozicija u budžetu planirana. Može da se desi da neki ljudi kada su čuli o meri koju planiramo, da su već možda februar ili marta već sklopili takav ugovor, tako da i ta lica obuhvatamo ili na dan sklapanja ugovora, znači da nemaju više od 36 meseci. Budžetom je za ovaj projekat predviđeno 2 miliona dinara, a subvencija po jednom angažovanom radniku iznosi 15.000 dinara. Javni poziv će biti objavljen nakon prvomajskih praznika. Već ima 50 zainteresovanih radnika, ali ima i preduzetnika, kaže Petrov. Pošto smo tu meru najavljivali, dosta privatnih preduzetnika se interesovalo uslovima. Ja sam im rekao da bukvalno dok veće ne usvoji taj pravilnik i konkretno da definišemo uslove, da je rano o tome razgovarati, ali već postoji i interesovanje sa njihove strane. Mi ćemo odmah posle raspisivanja javnog oglasa razgovarati sa privatnim preduzetnicima da im i u konkretnom razgovoru objasnimo o čemu se radi i potrebno je i s njihove strane da sagledaju da su to ipak lica koja, malo pre sam rekao, vrlo teško mogu u nekoj redovnoj proceduri da budu radno angažovani, a s druge strane poslodavac neće imati nikakav trošak, još ako lice bude i angažovao imaće i
podršku i pomoć i u finansijskom pogledu. Članovi opštinskog veća razmotrili su i brojne zahteve ustanova, institucija i pojedinaca, a usvojen je izveštaj o radu programa Promocija zdravlja za 2013. godinu. U oči prvomajskih praznika i Đurđevdana sutra će biti isplaćene socijalne prinadležnosti za prethodni mesec svim korisnicima u ukupnom iznosu od 1.386.000 dinara, izjavio je predsednik opštine Nebojša Imanov. Sutra svi korisnici koji primaju novčanu pomoć za trudnice i porodilje mogu da podignu svoje prinadležnosti. Isplaćujemo novčane pomoć osobama sa invaliditetima, isplaćujemo stanarine za prethodni mesec, isplaćujemo sve stipendije za školsku 2013. i 2014. godinu i isplaćujemo jednokratne novčane pomoći kroz davanje jednokratne novčane pomoći koje su ostvarili korisnici kroz radno angažovanje. Tako da korisnici socijalne pomoći definitivno sutra u prostorima Centra za socijalni rad mogu da preuzmu svoje prinadležnosti i to je naš doprinos da naši sugrađani koji se nalaze u tešku socijalnu situaciju prvomajske praznike dočekuju što lakšoj situaciji i da to bude naš doprinos da stvaranju jedne pozitivne atmosfere. A shodno pravilniku o pravu na besplatnu užinu za decu predškolske ustanove osnovne i srednje škole, koji je opštinsko veće usvojilo 3. marta ove godine, od 1. maja određen broj dece moći će da koristi to pravo. Zajedničkom akcijom mesne zajednice, opštine i dva preduzeća Terne i Komunalca ovih dana biće rešeni neki od problema žitelja sela Paskašija. Severno od Dimitrovara na udaljenosti od oko 4 km u dolinskom relativno ravnom delu bez stalnog vodotoka između brda Neškovo i Kozaričkog grebena svojevremeno je osnovano stočarsko naselje. Turci su ga zatekli i zvanično registrovali u poreskim spiskovima za 1576. 77. godinu sa dva domaćinstva. Pominje se i u spisku domaćinstava Pirotskog kraja za 1606. godinu pod imenom Paskašija. Danas je selo Paskašija podeljeno u dva dela. Jedan se nalazi u Pirotskom, a drugi deo sela u Dimitrovgradskom ataru. Najnovijom odlukom Skupštine opštine Dimitrovgrad u organizaciji Saveta mesnih zajednica selo Paskašija pripojeno je gradu. U selu tokom cele godine živi desetaka preko leta i do 40 stanovnika. Put do sela je u korektnom stanju. Blizina gradu bila je razlog da selo odavno dobije struju, a od pred 20 godina i vodovod. Međutim, kaptaža koja se nalazi u mestu Putumelj poslednjih godina nije u mogućnosti da zadovolji potrebe i malog broja stanovnika Paskašije. Nalaže se da do kaptaže dolazi cisterna sa vodom, ali je mesto nepristupačno jer nema puta, pa je trebalo reagovati, kaže Dragan Tošev iz Saveta mesne zajednice. Od Paskašijski put do Putumelj do rezervarata. Tije rezervar smo napravili tuka za selski vodovod, međutim situacija se vidi suša, tega izvora se vidi koliko teče, malko smo odvili, ta teče u rezervarat, malko tuka. I pravimo put da bi mogli da ni dokaru vodu iz komunala da ni dotiraju, pošto voda je na manjak. Put je dužine oko 500 metara, a u akciju se uključilo više institucija. Terna li izlezla u susedata ni dokaruju, komunalac ga razplaniruje, a opština je glavni koji čuška tu je rabotu koju je finansira. Nekoliko akcija organizovali su Savet mesne zajednice i meštani, kao i ljudi poreklom iz ovog kraja. Organizujemo akcije, ta prosjećamo putat, organizujemo akcije, ta čistimo tu ga malko da bude po dobro na izgled bar. Ovom akcijom žitelji Paskašije rešit će problem vode, a Dimitrovgrađani će dobiti put do još jednog atraktivnog izletišta, do kojeg će moći da stignu i putničkim automobilom. Prva prilika za to je prvomajski uranak, jer će radovi do tada biti završeni. Predstavnici bugarske građevinske kompanije Trace Group Hold juče su boravili u poseti opštini Dimitrovgrad. Tom prilikom najavljeno je da će za radove na koridoru 10, koje ova firma izvodi, biti angažovani i lokalne firme i radnici. Predstaviteljčina bulgarskata kompanija najnapred posetiha pametnika na Velesilevski в изграждането на който бяха включени точно хората от Trace Group. Специално пред радиотелевизия Цар и Брод, Николай Михайлов, председател на борда на директорите на компанията, оповести, че най-вероятно те ще спечелят и четвъртия си търг в Сърбия до изграждането на околовръстното на Димитровград, след което ще бъдат ангажирани повече местни хора. Ние планираме да
нали, трайно, да имаме трайно присъствие в региона, не само да построим обекти и да, нали, след това да излезем от тук. Нашето намерение е да останем, като именно след това участваме в тръжни процедури за поддръжка, за ремонт на пътната мрежа, на уличната мрежа в региона. И по този начин да създадем нови работни места, постоянни, трайни, и с което да подобряваме както пътната мрежа в региона, така и да имаме и постоянно работни места тук. Това е идеята, да, първоначалната ни идея беше да създадем един офис, който офис пък да бъде именно да извършва тези дейности постоянно, а не само за година-две да изградим обекта и след това да не няма. Делегацията на Trace Group Hold се срещна с кмета на Димитровград Небойша Иванов, заместника му Зоран Петров, ръководителите на Общинския съвет, както и членовете на Общинския изпълнителен съвет. На редо е тема из аграра. Пролични и полјопривредни радови су у пуном замаху, а репортерска екипа радиотелевизије Цариброд обишла је поље у околини Гојндола. Пролични и сетвени радови на територији општине и у Пиротском округу улазе у завршну фазу. Најважнијом пролечном ратарском културом кукурузом засијано је преко 70% планираних ораница. Proizvođača Selimira Đorđevića iz Obrenovca, koji obrađuje svoje parcele i u ataru sela Gojndol, zatekli smo u setvi kukuruza. Kako protiču prolećni setveni radovi? Pa dobro, malo ometeni kiša, mokro vreme, vlažno, sad je prosušilo, sadimo, ide dobro, nije loše i tako. Šta ste ovde zasadili na ovoj parceli? Moruzu, kukuruz, 3/4. Drugo ne sadi, mora ga prskamo travu i tako ne kopamo. Ovaj vredni domaćin kaže da mu je biljna proizvodnja u službi stočarstva i da na svom imanju gaji uglavnom sitnu stoku. Od živine čuvam i guske, ćurke, kokoške, misirke, imam i ovce, imam i koze, svinje, mangulice i to. Je skupa poljoprivreda danas? Pa i prilično jeste. Skupo je đubre, pripreme skupe, hemikalije, sve mora da se prska, sve mora da se radi, da ne bi upotrebili matiku. Ali kažu da je druga polovina aprila pravo vreme za setvu kukuruza. Pa, za sad je dobro. Nije vlažno kao što je bilo, ima popravljeni teren gde ne može da se. Inače dobro, ovde je kod mene dobro. Optimalni setveni rok za kukuruz je druga polovina aprila, a u višim delovima opštine setva ove kulture može se, u zavisnosti od vremenskih uslova, obaviti i nakon prvomajskih praznika. Ansambal amaterskog pozorišta Hristo Botev radi na pripremi nove predstave Čovek i oružje Bernarda Shawa u režiji Slobodana Aleksića. Evo šta je naša ekipa zabeležila na jednoj od scenskih probe. Iako se na osnovu naslova to ne može zaključiti, radi se o antiratnoj komediji protkanoj engleskim i balkanskim humorom, koja bi trebalo da nasmeje, ali i da navede publiku na razmišljanje. Režija je i ovog puta poverena Slobodanu Aleksiću, koji veruje da će se predstava uskoro naći pred ljubiteljima pozorišta u Dimitrovgradu. Priprema je teku onako kako smo i planirali, doduše malo sporije kad bi glumci naučili tekst što pre, onda bi predstava bila, mi smo je već uspravili. Predstoji sada čišćenje i predstoji uigravanje i nadam se da ćemo do sredine meseca moći da izađemo pred publiku. Aleksić veruje u podelu i smatra da će ansambl biti spreman da dočara sve finese koje sa sobom nosi zahtevni tekst britanskog Nobelovca. Pa glumačka ekipa je standardna što se našeg pozorišta tiče. Tu normalno je prema broju likova, toliko je ljudi angažovano, ne možemo da sve uposlimo, jer je vrlo malo likova. Ima 3 ženska lika i 5 muškaraca, muških heroja. I mislim da za sada nadamo se dobre predstavi. Predstava će odlukom Saveta pozorišta biti igrana na srpskom jeziku, iako reditelj smatra da bi bolji efekat na sceni bio ostvaren da je bila uključena i multikulturalnost. Mislio sam i hteo sam da se to igra na bugarskom, jer su svi likovi Bugari, osim jedno koji treba da bude Srbin, odnosno Švajcarac koji se prijavio kao dobrovoljac u srpskoj vojsci.
i postoji tu i jedan Rus. I bilo bi mnogo interesantnije, mnogo lepše da smo to igrali na bugarskom, da je Srbin govorio na srpskom, Rus na ruskom, i tako bi bila veća mogućnost da se zainteresuje publika i s obe strane granice, i u Srbiji i u Bugarskoj. Ovako mi to radimo prema našim mogućnostima i prema ovoj podeli. I pored svega, Aleksić veruje da će Dimitrovgradska i publika u drugim gradovima dobro prihvatiti novu predstavu, a glumce pozorišta Hristo Botev tokom maja očekuje i gostovanje u bugarskom gradu Topolovgrad, gde će ansambl nastupiti predstavom Ožalošćena porodica. Premijera dokumentarnog filma Fata Morgana Josipa Novaka i Pauci režisera Milana Milosavljevića i Marka Kostića biće održana 7. maja u foajeu Narodne biblioteke Dečko Petrov. To je film o filmu Josipa Novaka iz 1928. godine Rudareva sreća, snimljen u rudniku Rakita i kanjonu reke Jerme. Film je izrađen u produkciji Akademskog filmskog centra Doma kulture Studentski grad iz Beograda i Nezavisnog filmskog centra Worki Team Ruma. Projekcija je zakazana za 17 sati. Današnji dan, 29. april, obeležava se na celoj planeti kao Svetski dan igre. Tim povodom gost radiotelevizije Caribrod je direktor Centra za kulturu Zoran Andonov, a tema su aktivnosti Dimitrovgradskog kulturno-umetničkog društva. Gospodine Andonov, Kulturno-umetničko društvo Centra za kulturu učestvovalo je tokom vikenda, tačnije u petak, na Međunarodnom festivalu folklora u gradu Kostimbrod, u Sofijskoj oblasti u Bugarskoj. Festival se zove Šopski naniz. Vi ste bili tamo prisutni i kakvi su vaši utisci? Iz Kostimbroda nosimo predivne utiske i naš nastup je izazvao zadovoljstvo i kod žirija, i kod publike, i kod samih kolega brojnih ansambala iz Republike Bugarske. Po našim informacijama, oko 3000 učesnika je bilo jedan izuzetno veliki festival. Imali smo čast da prvo festivalsko veče zatvorimo festival našim nastupom u revijalnom programu, koreografijama Kobišnica i Pčinja, prvi ansambl folklora, orkestar, Sanja Nikolov solističkim nastupom, a zadovoljstvo je i nagrada za nas i publika koja je aplauzom pozdravila naše učešće, pozivala nas na bis, sve pohvale, i predsednik žirija koji je kao nagradu izrazio htenje da uradi jednu koreografiju besplatno sa nama. Inače je član poznatog bugarskog ansambla folklornog Filip Kutev, profesionalac, jedan od nosioca evropske licence za u toj oblasti koreografije, da uradi jednu koreografiju sa našim ansamblom ovde, da uspostavimo saradnju i da to bude nagrada, tako da predivno jedno predstavljanje našeg ansambla na petom šopskom nanizu u Kostimbrodu. Centar za kulturu sarađuje i sa kulturno-umetničkim društvom iz Pirota. Jedna od akcija u kojoj ste se uključili je i humanitarna akcija koja je trenutno u toku radi pomoći mladom Luki Liliću. Mi smo prošle godine potpisali protokol o saradnji sa kulturno-umetničkim društvom Dukat iz Pirota. Odazvali smo se sa zadovoljstvom pozivu da za svaku akciju i razmena nošnje, i razmena koreografije, zajedničke gostovanja u humanitarnom koncertu, da malom Luki Liliću pomognemo da sebi obezbedi neophodno opremu kolica, da sebi poboljša život koliko je to moguće. Nastup naših mladih rock ansambala na večerašnjem koncertu u Pirotu, dobrovoljnim prilozima, kupovinom karata, i doprinit ćemo ovoj akciji humanitarnoj da obezbedimo detetu neophodna sredstva. Ono što tek očekuje ljubitelje folklora je Nišavski horovod, koji će i ove godine biti održan. Kakvi su planovi i šta je odlučeno za ovu godinu?
Planiramo da 14. Nišavski horovod okupi 9 ansambala u dva dana, 9. i 10. u prvom delu festivala u Dimitrovgradu, drugi deo je narednog vikenda u Dragomanu. Prvog dana nastupit će naš ansambal, gosti iz Dragomana, čitalište iz Dragomana, Bela Palanka i ansambal iz Gornje Banje. Sutradan opštinski ansambal Meldija Dragomana, Kostimbrod, Slivnica, naš drugi ansambal i kulturno-umetničko društvo Dukat iz Pirota. 14. po redu, kao što smo rekli, Nišavski horovod, koji se održava pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Srbije, koje je i odobrilo 150.000 za njegovu realizaciju i Nacionalnog savjeta Bugarske nacionalne manjine. Nadamo se, održat ćemo tradiciju, dimitrovgradskim ljubiteljima folklora pružiti zadovoljstvo da vide brojne izvođače, pa ih ovom prilikom i pozivaju da dođu u veliku salu Centra za kulturu i prisustvuju ovom lepom događaju. Aleksandar Gligorov osvojao je zlatnu medalju u kategoriji seniora do 68 kg, a Marko Todorov srebrnu u kategoriji mlađih seniora do 60 kg na prvenstvu Srbije u karateu održanom u nedelju u Lazarevcu. Karate klub Caribrod ostvario je izuzetan uspeh na otvorenom prvenstvu Srbije u Lazarevcu, kaže trener Goran Krstić. Karate klub Caribrod uspeo je da sa svojim takmičarem osvoji dve medalje u disciplini borbe. Aleksandar Gligorov je osvojio zlatnu medalju i u disciplini borbe što se tiče seniora, što se tiče mlađih seniora, naš Marko Todorov osvojio je srebrnu medalju. Ostali nisu imali sreće da su okite medaljama, ali mogu da kažem da su bili blizu medalja. Što se tiče kata, gde je bila izuzetno oštra konkurencija, naš ženski kata tim, koga su činili Katarina Stavrov, Sofija Rangelov i Vanja Goročev, osvojili su četvrto mesto od 7 tima, dok Marko Todorov je osvojio četvrto mesto u disciplini kate od 20-ak, možda i 30-ak takmičara. Aleksandar Gligorov osvojio 8. mesto, Uroš Lekov 7. Ostali takmičari, Marko Pejčev je takođe bio vrlo zapažen, izgubio u prvom krugu, je bio izuzetno dobar. Ivanov je tu nastupio u disciplini pionira, bio je vrlo dobar, izgubio je 3-2, malo je falilo da pobedi taj prvi krug i onda da uđe u finale i da se bori za neku od medalja. I osvajač zlata Aleksandar Gligorov zadovoljan je postignutim. Jedna neopisiva atmosfera bila je u Lazarevcu. Drago mi je da ime našeg kluba dva puta pomenuto na proglašenjima. Kod mene je ovog puta više odlučila sportska sreća. Kod Marka je bilo znatno teže, ali eto, uspeli smo da i ove godine imamo jednog šampiona i vice šampiona države. Otvoreno prvenstvo Srbije u karateu održano u Lazarevcu, najveće u istoriji karate sporta na ovim prostorima. Na šampionatu je učestvovalo 2318 takmičara iz 247 klubova, kaže Krstić. Težina i veličina ovog takmičenja je toliko veća zbog toga što je po prvi put održano prvo otvoreno prvenstvo Srbije u karateu pod pokroviteljstvom Srpske karate konferencije. Tu su učestvovalo 6 saveza, među kojima i naš Otokan karate savez Srbije. Ideja je bila da se svi savezi karate ujedine u jedan veliki savez i da bi na kontu toga mogli, znači, da nastupi jedinstveni pred Svetsku karate federaciju i da Svetska karate federacija može da aplicira i da može da karate postane olimpijski sport. Prvom zajedničkom takmičenju karate konfederacije prisustvovali su predstavnici svih 6 karate saveza, a svakako najveću pažnju posetilaca i poznavalaca japanske veštine privukli su braća Ilija i Vladimir Jorga, nekadašnji svetski šampioni u karateu. Posle Nemanje Ivanova, još jedan bivši štoper Balkanskog debitovao je u jednoj elitnoj ligi u inostranstvu. Posle problema sa povredom leđa u prethodnih mjesec dana, Boban Vasov se minule srede našao u startnoj postavi slovenačkog prvoligaša Celja i odigrao svih 90 minuta. Susret je odigran na Celjskoj Petrov areni, a gosti iz Zavrča kod Ptulja bili su uspešni i slavili rezultatom 3-0. Celje se trenutno nalazi na 8. mestu slovenačke elitne lige sa 30 bodova, 4 više od Krke na 9. mestu, koje vodi u baraž za opstanak. Posle subotnjeg minimalnog poraza na meču u Velenju, koji je Vasov proveo na klupi, trener Celjanja Miloš Rus podneo je neopozivu ostavku. Na redu je prognoza vremena. We'll be right back.
Vreme sutra promenljivo oblačno i nestabilno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, ali i sa sunčanim intervalima. Ponegde će biti uslova za kratkotrajne grmljavinske nepogode. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 8 do 14, maksimalna dnevno od 14 do 20 stepeni. U Dimitrovgradu oblačno sa kišom uz slab zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura 10, maksimalna 17 stepeni. U četvrtak i petak promenljivo oblačno, toplije i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Nestabilno će biti i za vikend uz više oblačnosti. Još jednom vesti dana. Opštinsko veće odobrilo projekat Lakše do penzije, sutra isplata svih socijalnih davanja. U toku radovi na rešavanju problema sa vodosnabdevanjem sela Paskašija. Prolećna setva ušla u završnicu, glavna ratarska kultura kukuruz. Premijera komedije Bernarda Shawa Čovek i oružje u izvođenju pozorišta Hristo Botev, verovatno sredinom maja. Aleksandar Gligorov državni šampion, a Marko Todorov vice šampion u karateu. Sutra oblačno sa kišom, temperatura do 17 stepeni. Gledali ste Cariborski žurnal, hvala na pažnji, prijatno večer.